Od 27. juna do 2. jula u Parizu će biti održano svjetsko prvenstvo u elektronskim sportovima. Tamo će biti naši predstavnici, među njima i Lidija Abović, član naše ženske reprezentacije, i Oliver Minić, on je PR kluba Forum, koji je organizator nacionalnog prvenstva u elektronskim sportovima, i gosti su u našem programu. Dobro jutro, dobrodošli. Dakle, Olivere, jer to sad nešto novo, elektronski sportovi? Pa da, to je nova netradicionalna disciplina u sportovima. Ovo je četvrto svjetsko prvenstvo, održava se u Parizu, u velelepnoj dvorani Bercy. Da, mislim, u mnogim zemljama ima već status zvanične discipline, kao što je Koreja, Japan. Jer ti imaš taj osjećaj? Imam, zato što sam prošle godine bila u Parizu, pa znam kako je to bilo. To i, kako, I kako je bilo prošle godine? Pa bilo je odlično, zaista, znači bi održavalo se takmičenje u Louvru, znači to vam govorio. Na svakom billboardu je bilo SVC Electronic Sport World Cup. I to, oni planiraju da to predstave kao olimpijsku disciplinu uskoro, tako da, mislim, zato što ima mnogo, mnogo ljudi koji igraju to. Jel ima šanse da cidem na olimpijadu? Naravno, što ne bi. Dobro. Kako sve to izgleda? Ajde, opiši sad naši gledalci. Pa, samo takmičenje će se održati od 27. juna do 2. jula. Dobro. U Palati Bercy. Očekuje se da će preko 40.000 ljudi biti koji će to samo direktno pratiti u Parizu. Pored toga, preko 500 novinara je akreditovano za samo dešavanje, među njima i novinari vaše televizije. Da. Odnosno baš jutarnji program. Da. Dobro. Biće oko 800 takmičara, inače ima 7 takmičarskih disciplina. Koje su to discipline? Znači, samo još trenutak, naši takmičari će se takmičiti u 5 disciplina. Dobro. Tih 5 disciplina su Pro Evolution Soccer. Šta je to? To je fudbal. Pa reci fudbal, dobro. Dobro, dalje. Trackmania Nations. To je? To je igra, znači neka trka. Dobro. Koja je specijalna... Znači fudbal, trkanje. Trkanje. Dobro. Warcraft 3, to su pojedinačne discipline. Warcraft 3, to je strateška igra. Ratovi neki, nešto. Da, nešto, znači na tom principu. Dobro, dalje. I znači Counter-Strike i Counter-Strike za devojke, gde je Lidija naš predstavnik. I to su ekipne discipline, svaka ekipa ima po 5 članova, odnosno klan. Lidija može da vam kaže kako funkcioniše jedan klan, kako ona... Kako funkcioniše klan? Pa ništa, nas 5 smo se odlučili da napravimo žensku ekipu. Ja sam kapitan te ekipe, ekipa se zove Mojo Angels, spremali smo se 2 godine, to je jedan tim, najvažnije za tu igricu je timski duh, pošto je ljudski karakter i faktor jako bitan. Na tome se zasniva taktika, znači strateška igra, uglavnom to je pucanje, malo nekarakteristično za žene, ali eto, tako, onako zanimljive, jako zanimljive igrice, ali uvijek imaš prostor da napreduš. Dobro, što je sve potrebno? Koncentracija? Refleksi. Refleks? I mozak, najbitnije. Dobro. Intelekt, da. A vežba? Vežba, naravno, da. Čekaj, a da li ti znaš igricu koju igraš, jer tako? Da, poznajem jako dobro igricu, da, pošto radi se o 5 kao ljudi. Dobro. Koji su predstavljeni, koji se takmiče protiv 5 ljudi, i cilj je da se odbrani sajt, znači odbrana sajta ili napad, da napadneš sajt. Sad je jasno. To je to. Da, i šta? Strateška igrica. Šta će da bude? Pa mi očekujemo plasman, znači nagradni fond je izuzetno veliki, oko 400.000 evra. Prvih 8 mesta su nagradni, mi očekujemo plasman tih prvih 8 mesta, pošto smo se stvarno vredno spremali. Da, šta misliš, šta će da bude? Pa ja se nadam da će dobro proći, mislim, očekujem. Svi se spremaju, inače 13 reprezentativaca će predstavljati Srbiju i Crnu Goru na svjetskom prvenstvu. I oni su pobjednici Forum nacionalnog prvenstva Srbije i Crne Gore, koje je održano 27. i 28. maja u Domu omladine u Beogradu. Na samom nacionalnom našem prvenstvu je učestvovalo preko 600 takmičara, to je stvarno bilo jedan veliki događaj. Bila je također tamo vaša ekipa, pa je to ispratila, mogli ste da vidite. I bilo, znači sve discipline su bile jako neizvjesna, borba u finalima svih disciplina. Da. Pogotovo u Counter-Strike-u za muškarce. To beše? To je isto što igra Lidija. A to je ovdje? Da, samo što su igrale muške ekipe, gde je ekipa For Glory pobedila prošlogodišnji pobjednike KGB Team sa 2-0 i stvarno je bila neizvesna borba, to je bilo i navijanja. Lidija je bila tamo opet pratila, videla koliko je bilo. Ja bih htjela samo da dodam da, znači, u svijetu devojke žive od toga. Znači, to vam govori o tome koliko je to, pošto
na tom takmičenju izlažu mnogi, znači, velike kuće kao što su Nvidia, Microsoft i tako dalje. I onda sponzorisane su sve ženske ekipe, sve nas. Eto, to je to. Pa dobro, ajde. Kod nas to je. Iskoristi priliku, reci sad tu rečenicu. Pa nadamo se da će i kod nas, znači, to dostići neki mnogo viši stepen nego što je sad. Inače, Klub Forum radi na tome i stvarno je dosta učinio za ove dve godine koliko već organizuje nacionalno prvenstvo. Ovo je druga godina za redom kako organizuje nacionalno prvenstvo i to će ići nekim svojim tokom. Klub Forum dosta radi na prezentaciji samog takmičenja i takođe i na organizovanju još nekih drugih turnira pored ovog nacionalnog prvenstva. Kako bi popularisao i to kod nas, kako bi igrači došli na neki viši nivo i kako bi ostvarili takođe i neke rezultate na svetskom prvenstvu. Dobro, hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Sve najbolje, ste najbolje u Parizu. Mi ćemo svaku sekundu biti u toku kako vi napredujete tamo. Hvala.